35 osoba je preminulo od posledica koronavirusa, dok je registrovano 1769 novih slučajeva zaraze. Ministarstvo poljoprivrede će za podsticaje u ovoj godini opredeliti 37,5 milijardi dinara. Na pojedinim putnim pravcima na području Negotinske i Timočke krajine vidljivost je smanjena na 50 do 100 metara, a ima i učestalih odrona na Đerdapskoj magistrali, upozoravaju iz javnog preduzeća Putevi Srbije. U istočnoj Srbiji u nedelju oblačno i umereno hladno sa snegom, a više padavina očekuje se krajem dana. Maksimalna temperatura do 2 stepena. Prema zvaničnim podacima, preminulo je još 35 osoba od posledica koronavirusa u Srbiji, pa je ukupan broj žrtava povećan na 3548, objavljeno je na sajtu Ministarstva zdravlja. Od poslednjeg preseka stanja u Srbiji na koronavirusu testirane 11.123 osobe, a registrovano je 1.796 slučajeva zaraze. Na respiratorima je 207 pacijenata. Ukupno je hospitalizovano 5.911 osoba. U Srbiji od početka epidemije zvanično potvrđeno 357.894 slučaja infekcije. Procenat smrtnosti iznosi 0,99%. Do 15 sati 9. januara u Srbiji je testirano ukupno 2.389.138 osoba koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Na teritoriji grada Zaječara potvrđeno je još 15 novih slučajeva COVID-19 infekcije, a na osnovu 78 novoobrađenih PCR i antigen uzoraka. Od ovog broja 7 osoba je ženskog, a 8 muškog pola starosti od 1 do 70 godina života. Od početka pandemije odrađeno je ukupno 11.780 PCR i antigen uzoraka, dok se rezultati čekaju za još 84 ranije uzetih briseva. Na COVID odeljenjima Zdravstvenog centra Zaječar leči se 86 pacijenata. Od posljednjeg preseka stanja, nažalost, dve osobe su preminule od posljedica infekcije COVID-19. Vidi se lagani trend pada broja obolelih od COVID-19, ali su brojevi i dalje visoki i svaki dan desetine građana izgubi bitku sa bolešću, upozorava ministarka rada i socijalnih pitanja i članica kriznog štaba Darija Kisić-Tepavčević. Ona je navela da ako se poredi sa 5 ili 6 hiljada novoobolelih na dnevnom nivou, broj ispod 2 hiljade jeste manji, ali ističe da su to i dalje izuzetno visoki brojevi i da je više od 200 ljudi na respiratorima u jako teškom stanju. Kako je rekla, sve to pokazuje da je virus još uvek ovde. Imamo vakcinu i to jeste svetlo na kraju tunela, ali i dalje moramo odgovorno da se ponašamo, jer smo videli da virus iskoristi svaku našu slabost i opuštanje, navela je Kisić-Tepavčević. Rekla je da se sastanci održavaju redovno i da će javnost biti obaveštena o sljedećem sastanku. Ministarka je prvu dozu vakcine primila 24. decembra, a drugu dozu će primiti 14. januara. Ističe da nije imala nikakve neželjene reakcije i da se nada da će svi građani, kada im se ukaže prilika za vakcinaciju, da se odazovu, jer to jeste spas i jedino tako možemo da stvorimo štit za širenje virusa. Kada je reč o vakcinaciji u gerontološkim centrima, rekla je da je na osnovu baze podataka vakcinisano oko 1984 korisnika i zaposlenih i da je izdat još 841 nalog. Dodala je da je izuzetno ponosna na zaposlene i korisnike i da su najstariji opet pokazali da se odgovorno ponašaju jer su gotovo svi zainteresovani za vakcinaciju koja je besplatna. Regionalna agencija za razvoj Istočne Srbije objavila je javni poziv za besplatno učešće u programu profesionalnih obuka za nezaposlene. Za profesionalnu obuku mogu se prijaviti nezaposleni mladi od 18 do 29 godina, zatim žene i ruralno stanovništvo, kao i pripadnici drugih osetljivih grupa sa prebivalištem na teritoriji neke od programskih opština. Knjaževac, Sokobanja, Boljevac, Negotin i Kladovo, a program obuke je planiran i za nezaposlene iz Golubca, Velikog Gradišta, Petrovca na Mlavi, Kučeva, Žagubice, Malog Crnića, Žabara, Velike Plane i Smederevske Palanke.
Program će biti realizovan za ukupno 80 polaznika, za koje će obuka biti potpuno besplatna, dok polaznici snose eventualne prateće troškove. Nakon završetka procene prijava, bit će formirane grupe i definisane lokacije na kojima će se realizovati pojedine obuke, o čemu će svi prijavljeni biti obavešteni. Sektori u okviru kojih su planirane obuke za različita zanimanja su turizam i povezane uslužne delatnosti. Digitalni marketing navode u Regionalnoj agenciji za razvoj istočne Srbije. Program se realizuje u okviru projekta Veštine za poslove, unapređivanje prilika za zapošljavanje i socijalnu inkluziju, marginalizovanih grupa kroz poboljšanje poslovnog okruženja u istočnoj Srbiji, koji finansira Kraljevina Norveška kroz projekat Norveška za vas Srbija, a koji implementira Regionalna razvojna agencija Braničevo Podunavlje u partnerstvu sa Regionalnom agencijom za razvoj istočne Srbije. Rok za prijavljivanje je 20. januar, a obuke će biti organizovane najverovatnije od februara do juna 2021. Ministarstvo poljoprivrede će za podsticaje u ovoj godini opredeliti 37,5 milijardi dinara, a u planu je da se uz podršku Svetske banke poljoprivrednicima omogući da konkurišu i kroz poseban program za nabavku osnovnih sredstava. Direktorka Uprave za agrarna plaćanja Biljana Petrović kaže da se očekuje u aprilu poziv za IPARD sredstva za takozvanu meru 1, kada će biti raspisan poziv za mehanizaciju, osnovna sredstva, izgradnju i sve što poljoprivrednicima mogu da koriste za ulaganja u imovinu. Ističe da će, ako nakon toga ostane raspoloživih sredstava, biti raspisani poziv za traktore i napominje da su do sada imali dva poziva. Petrović napominje da je do sada bilo dosta zainteresovanih za IPARD podsticaje kada su u pitanju traktori, kao i da je obrada zahteva privedena kraju. Kaže da je lista zbog previše zahteva bila rangirana i precizirana, da je u ovom trenutku oko 40 zahteva stiglo za isplatu kada su u pitanju traktori iz javnog poziva broj 4 za meru 1. Takođe kaže da su u 2020. godini urađena dva nova pravilnika ruralnog razvoja, i to za podršku vinarijama i za podizanje novih zasada, kao i pomoć destilerijama. Podseća da je do sada isplaćena 41 vinarija u vrednosti od oko 500 miliona dinara i najavljuje da će, kada završe sa obradom tih zahteva, biti raspisan poziv u drugom ili trećem kvartalu ove godine. Do sada su korisnici dobijali novac unapred, i to pre nego što završe investiciju, kaže Petrović. Ove godine je novo to što će poljoprivrednici imati učešće od samo 10%. Oni bi podneli zahtev Upravi za agrarna plaćanja nakon odobrenja 50% podsticaja od poslovne banke, bi tražili kredit od 40% vrednosti investicije, dok bi njihovo učešće bilo samo 10%. Nastavljamo i u ovoj godini da realizujemo mere 1 i 3, dodala je Petrović. Ona napominje da su žene podjednako zastupljene kroz sve pravilnike, a dobijaju i određeni broj poena ukoliko su u pitanju pojedini podsticaj. Kada je reč o organskoj proizvodnji, neće se ništa menjati u ponudi. Očekivanja su ista i za ovu godinu, kaže direktorka Uprave za agrarna plaćanja. Prema izveštaju Zimske službe javnog preduzeća Putevi Srbije, na pojedinim putevima na području Negotinske i Timočke krajine vidljivost je smanjena na 50 do 100 metara. Učestali odroni na Đerdapskoj magistrali, a na državnom putu prvog B prioriteta 33 na deonici Debeli Lug Negotin, granični prelaz Mokranje, kolovoz je vlažan, a snega ima do 5 cm. Vidljivost je smanjena preko prevoja na 50 do 100 metara. Učestalih odrona ima na Đerdapskoj magistrali, gde se savetuje oprezna vožnja i pridržavanje saobraćajne signalizacije, koja obaveštava odronima magle na putevima prvog B prioriteta 36 Paraćin Boljevac Zaječar, granični prelaz Vrška Čuka i 37 selište Bor Zaječar. Zbog povremenih padavina, snega, hladnog vremena i mraza, moguća je pojava poledice u jutarnjim i večernjim časovima, pa vozače očekuje usporena vožnja sa mogućim kraćim prekidima. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije apeluju na vozače da imaju više strpljenja, drže veće odstojanje između vozila i da na put kreću isključivo sa zimskom opremom.
Prema posljednjim informacijama Uprave granične policije, zadržavanja putničkih vozila na graničnim prelazima Mokranje i Vrška Čuka su oko 15 minuta i na ulaznim i na izlaznim terminalima. Državljani Srbije mogu ući u Bugarsku bez negativnog PCR testa ako dolaze iz Srbije ili države članice Evropske unije ili Šengenskog sporazuma i drugo. Državljani Srbije koji tranzitiraju preko teritorije Bugarske bez zadržavanja, nije im potreban negativan PCR test bez obzira iz koje zemlje dolaze, podsjećaju u Upravi granične policije. Borski komunalci su spremni za veće snežne padavine koje meteorolozi najavljuju narednih dana, najavljuju iz javnokomunalnog preduzeća 3. oktobar. Pripremljena je mehanizacija, organizovano je ljudstvo, a na zalihama javnokomunalno preduzeće 3. oktobar ima i dovoljno agregata, soli, goriva, ulja, maziva i ostalih rezervnih delova, kažu u tom preduzeću. Kako je planom predviđeno, čiste se ulice u gradu i putevi u selima, te se zatim posipaju rizlom i solju. Za najradosniji hrišćanski praznik Božić vezuju se najrazličitiji običaji i predanja, razna narodna verovanja, a jedan od njih je maskiranje mladih momaka koje se održava u sklopu božićnih praznika, a cilj je da se zaboravi sve loše iz prethodne godine i da nova godina donese više radosti i berićeta. Opšta svrha maskiranja po paganskom običaju znači isterivanje zlih duhova iz naroda i ova se pojava u nauci smatra za jednu od najstarijih faza religije. Po starom narodnom običaju i ove godine grupa mladih ljudi iz selišta u cilju očuvanja tradicije koja, kako kažu, traje vekovima na području Homolja, okupili su se kako bi meštanima sela, a naročito deci, ulepšali praznik. Danas je drugi dan Božića, ova tradicija se održava par godina unazad. Znači, mi se maskiramo tri dana, posle Božića i treći dan Božića. Znači, ova manifestacija se zove Prpakuc ovde kod nas. Znači, to se održava ovde kod nas i u jednom selu pored, to je Laznica. Znači, mi se tako skupljamo, idemo tu po selu, lepše kad ima snega, više ljudi, sve to. Znači, mi se tu malo šalimo sa ljudima i tako to, znači, ništa specijalno, čisto samo da održimo tradiciju i tako to. Čekamo Prpakute da dođe ovde. Šta su to Prpakuti? Pa kao ljudi koji se maskiraju i onda kao plaše. Zabavljaju malo djecu. Zabavljaju isto. Uglavnom, oni su, kao skupljaju se i druže se sa mlađima. To je od starine tako postajalo i to je, stari kažu da isteraju duhove. Sreća donese sreću u porodici, u familiji. Oni, to je od starine, tako reći. Pošto drugi dan Božića, to je tradicija kod nas u selu da se omladina maskira i to je tradicija da izađemo ovdje kao u selo, po selu i tako kao da plašimo tako to tu decu. Jednostavno da nastavimo tu tradiciju pošto sve manje i manje ljudi ima pa eto jednostavno da nastavimo tu tradiciju. U mnogim mestima se sprovodi sličan običaj, po kome od Božića do Bogojavljenja povorka mladih sa karakterističnim maskama i štapovima ide od kuće do kuće, džarajući vatru, pevajući koledarske pesme, izvodeći razne mađijske radnje da bi se oterale zle sile. U opštini Žagubica, u selu Vukovac, ovaj običaj pretvoren je u tradicionalnu običajnu manifestaciju starci. Sjajna Bosch akcija u Tehnomediji. Kupovinom bilo koja tri velika Bosch aparata bele tehnike, na poklon dobijate 2-u-1 štapni akumulatorski usisivač. Akcija traje do 14. januara u svim Tehnomedija prodavnicama. Tehnomedija. Tata mate za kućne aparate. Tehnomedija.rs. Slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajd svi u glas. Keramika Jovanović. Bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila. Kad nam treba tuš kabina, bolje ili Slavina Jovanović. Keramika je prilika. Širo naše Srbije. U bilo kom salonu jedno ime piše. Keramika Jovanović iz Piliša. Kupatilski elementi. Vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriš. I keramiše. Posjetite naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva. Telefon 019-428-760. Keramika Jovanović iz Piliša.
U nedelju oblačno sa snegom bit će u severnim, istočnim i jugoistočnim predelima Evrope. Kiša i obilni pljuskovi sa grmljavinom očekuju se na centralnom Mediteranu. Na jugu Jadrana i na jugozapadu Balkanskog poluostrva. U ostalim predelima bit će uglavnom suvo. Najhladnije će biti u Rusiji sa temperaturom ispod minus 10, a najtoplije u Grčkoj i na istoku Mediterana sa temperaturom i do 20 u plusu. Na Balkanskom poluostrvu u nedelju oblačno sa snegom, u centralnim delovima Balkana sa kišom, susnežicom i ledenom kišom. Na jugozapadu Balkana i u oblasti Južnog Jadrana sa obilnim pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna temperatura od 0 do 5 na jugozapadu Balkana i na jugu Jadrana do 15 stepeni. U Srbiji u nedelju oblačno i umereno hladno sa snegom uz formiranje snežnog pokrivača u brdsko-planinskim predelima i značajnije povećanje snežnog pokrivača. Na krajnjem jugu i jugoistoku Srbije sneg će tokom dana preći u kišu i susnežicu. Minimalne temperature od minus 2 do 1, maksimalne dnevne od 0 do 2 stepena. U istočnoj Srbiji u nedelju oblačno i umereno hladno sa snegom, a više padavina očekuje se krajem dana i tokom noći, pa će doći i do formiranja snežnog pokrivača. Duvaće slab do umeren severoistočni vetar, temperatura tokom većeg dela dana od 0 do 2 stepena. A evo kako vreme možemo očekivati narednih dana. Prognoza.